Fondacija Ana i Vlade Divac preko konkursa Možemo i mi već treću godinu podržava stanovništvo u sredinama pogođenim izbjegličkom krizom kroz mogućnost realizacije projekata koji pre svega promoviču zajedništvo, toleranciju i unapređuju aktivnost migranata i lokalnog stanovništva. Projekat se sprovodi u Šidu, Somboru i Obrenovcu, a ukupan budžet za ovu godinu je 7 miliona dinara. Ovo je treća godina za redom kako se radi ovaj projekat. Već smo imali 14 udruženja i neformalnih grupa koje su završile projekte i sada radimo ponovo. Postoji konkurs gdje mogu da se javljaju nevladine organizacije i neformalne grupe. Konkurs je na sajtu Fondacija Ana i Vlade Divac. Udruženja mogu da apliciraju do 600.000 dinara, a neformalne grupe do 200.000 dinara. Ove godine je malo promenjen sam koncept. Više će se obratiti pažnja na kulturu, na manifestacije i slične stvari, tako da dolazi do malih promjena da bismo uradili još malo drugačijih projekata u opštini. U kinološkom društvu Drugi Šida imaju pozitivna iskustva. Protekle godine realizovali su svoj projekat, a preko konkursa Možemo i mi aplicirat će i ove godine. Sarađivali smo prošle godine sa fondacijom, dobili smo iznos 515.000 dinara, uradili smo u zelenom pojasu park za pse, sve je završeno, novac smo dobili u celini koliko smo tražili, znači sve smo završili na vreme. I tako da iskustvo je super, nadamo se i ove godine da ćemo sarađivati sa njima i vidjet ćemo još šta ćemo raditi kao projekat. Protekle godine u Šidskoj opštini putem ovog konkursa aplicirano je sa 30 projekata od kojih su najbolji realizovani. Učestvovati mogu neformalne grupe, udruženja i fondacije. Konkurs je otvoren 10. decembra i traje do 31. januara 2020. Već krajem februara bit će objavljeni izabrani projekti, nakon čega sledi potpisivanje ugovora, a realizacija istih očekuje se do 31. augusta naredne godine.